U okviru kampanje Evropa to City, koju finansiraju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije preko razvojnog programa Evropski progres, održana je završna manifestacija susret sa Evropom u Priboju. Tokom multimedijalne prezentacije projekta, mladi Priboja su imali priliku da saznaju sve o mogućnostima školovanja, usavršavanja i volontiranja u zemljama Evropske unije, sa posebnim osvrtom na programe Erasmus+ i Evropski volonterski servis. Podsećajući da je Evropski progres trenutno najveći multidonatorski program u Srbiji, Slobodan Derikonjić, predstavnik progresa, istakao značaj konkretnih projekata za mlade koji su sprovođeni u jugoistočnoj i jugozapadnoj Srbiji. Evropska unija je prisutna na ovim prostorima skoro već deceniju, konkretno mislim na prostore opštine Priboj i susedne opštine, opštine Prijepolje i Nova Varoš. Sve tri opštine pomenute su bile dosta uspešne do sada u svim pozivima za podnošenje predloga projekata koje je finansirala Evropska unija. A od nekih tih projekata mladi su imali i direktnu korist. I ovdje bih konkretno napomenuo projekat izgradnje omladinskog centra. Naim Leo Beširi iz Tima Evrope preneo iz prve ruke mladima Priboja svoja iskustva sa evropskim programima, pozivajući sve zainteresovane da se informišu na štandovima kako da steknu radno iskustvo kroz evropski volonterski servis, upoznaju različite kulture i dodatno se usavrše kroz formalne i neformalne vidove obrazovanja. Evropski volonterski servis nudi mladim ljudima mogućnost da od dve nedelje do godinu dana provedu u nekoj od organizacija negde u Evropskoj uniji, pomognu nekome, ali istovremeno steknu neophodna iskustva i usavrše jezik kako bi kada se vrate u Priboj moći da bolje, brže da nađe posao. Predsednik Skupštine opštine Priboj Boris Mrdović je istakao njihov značajan doprinos godinama unazad na jačanju konkurentnosti lokalne privrede i infrastrukture, dobrog upravljanja i socijalne inkluzije. Još jednom vam se zahvaljujem što ste posetili našu opštinu, što dajete priliku da mladi ljudi koji su budućnost ovog grada i ove sredine treba da upoznaju evropski sistem vrednosti, ali i sistem školovanja, jer nam je kadrovska politika jedna od bitnih politika koju u budućnosti treba da jačamo i da negujemo. U okviru susreta sa Evropom održan je sajam dobrih ideja na kojem su predstavljeni primjeri dobre prakse iz jugozapadne Srbije, čije su projekte podržali Evropska unija i vlada Švajcarske.